Kako nezvanično saznajemo, teško povređeni zaječarski glumac Vasa Spasojević i dalje je životno ugrožen i nalazi se u kliničko-bolničkom centru Niš. Sumnja se da ga je u subotu u Gamzigradskoj banji gde je Spasojević živeo brutalno pretukao komšija Dušan J. i naneo mu višestruke prelome glave. Osumnjičenom Dušanu J. iz Gamzigradske banje određen je pritvor do 30 dana, potvrdio nam je Slaviša Dimitrijević, osnovni javni tužilac u Zaječaru, i nagovestio da postoji mogućnost da će slučaj biti prebačen u više javno tužilaštvo, o čemu će se odlučivati sutra. Kako prenose Večernje novosti, Osnovni sud u Knjaževcu prihvatio je predlog Zaječarskog tužilaštva i odredio jednomesečni pritvor Darku Đ i Milici J iz Knjaževca, čija je beba prošle nedelje umrla od gladi. Istraga treba da utvrdi da li su oni počinili krivično delo na puštanje nemoćnog lica i zanemarivanje i zapostavljanje maloletnih lica. Da podsjetimo, osumnjičeni su dete odveli lekaru i tvrdili da neće da jede. U tom trenutku beba je već bila mrtva. Socijalni radnici u njihovoj kući zatekli su još dvoje mališana u zapuštenom stanju. Deca su prebačena u klinički centar Niš i određena im je hraniteljska porodica koja će u buduće brinuti o njima. U okviru akcijnog plana zapošljavanja koji se sprovodi u Zaječaru ukupno je opredeljeno 38 miliona 400 hiljada dinara za smanjenje nezaposlenosti, od čega je deo izdvojen iz budžeta grada, a ostatak finansira Republika. Savet za zapošljavanje u Zaječaru, može se reći, imao u proteklom periodu pune ruke posla. Kako se čulo na posljednjem gradskom veću od pomoćnika gradonačelnika Saše Ivanovića, formiran je lokalni akcioni plan zapošljavanja. Izvršena je detaljna analiza nezaposlenih koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i tako je osmišljena dalja strategija. Grad Zaječar je ove godine iz budžeta za ove potrebe odvojio 20 miliona dinara, a Republika na osnovu našeg učešća će odvojiti 18 miliona i 400 hiljade dinara. Ove godine Savet se opredelio za tri mere koje će i tri programa koje ćemo subvencionisati zajedno sa Republikom, znači iz budžeta grada Zaječara. To su subvencionisanje zaposlenih, nezaposlenih lica iz kategorije teže zaposlenih lica. Teže zaposlenih lica, to su mlađi od 30 godine starosti, bez kvalifikacije ili sa niskim kvalifikacijama, mladi koji posao traže duže od 12 meseci i mladi koji su imali ili imaju status deteta bez roditelja do starenja. Zatim, stariji od 50 godina koji imaju status viška zaposlenih, Romi, osobe sa invaliditetom, radno sposobni korisnici novčane socijalne pomoći, dugoročno nezaposleni, žrtve porodičkog nasilja. Na teritoriji grada, prema podacima Zaječarske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, ima više od 6.500 nezaposlenih, od ovog broja oko 3.400 su žene. U cilju smanjenja procenta nezaposlenih lica preduzimaju se i ove mere. Za realizaciju mera subvencije za zapošljavanje, koja je treća kategorija za koju smo se opredelili ove godine da subvencionišemo, bit će subvencionisano 30 lica za samozapošljavanje i grad će tu učestvovati sa 3 miliona i 100, dok će Republiku učestvovati sa 2 miliona i 900. Kroz program javnih radova u planu je da bude angažovano 200 lica, a za ove namene izdvojeno je ukupno 27 miliona dinara. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Iako je rok za podnošenje prijava za registraciju stambenih zajednica bio produžen do kraja januara, po rečima šefa Odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne poslove Ivana Grmuše, na teritoriji opštine Majdanpek za sada su registrovane svega 73 stambene jedinice.
Zakon o stanovanju i održavanju zgrada koji je propisan od strane Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture sprovodi se i na teritoriji opštine Majdanpek. Po rečima šefa odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne poslove Ivana Grmuša, od 200 stambenih zajednica u Majdanpeku, tek 73 su registrovane. Među ovim zajednicama su višespratnice i manje zgrade. Ima i manjih stambenih objekata sa 4 stana, tako da postoje, znači, ne samo stambene zgrade ili soliteri koji imaju veći broj stanova, već ima i manji. Trenutno ja mislim da ima 2 stambene zajednice sa 4 stambene jedinice. Komunalna inspekcija trenutno sprovodi dinamički plan registracije stambenih zajednica u Majdanpeku, a ovaj grad trenutno nema ni jednog profesionalnog upravnika zgrada. Komunalna inspekcija, znači, donela je, to jest napravila dinamički plan radi efikasnijeg sprovođenja nadzora. U skladu sa zakonom, znači, komunalni inspektor sačinjava zapisnik u koji unosi utvrđenu nepravilnost i nalaže stambenoj zajednici da u roku od 30 dana registruje stambenu zajednicu. U odeljenju za urbanizam i stambeno-komunalne poslove sada je u toku obaveštavanje stambenih zajednica o njihovim obavezama i organizovanja sastanaka sa stanarima radi upoznavanja sa procedurom registracije zgrada. Opština Majdanpek na predstojećem sajmu turizma koji će od 22. do 25. februara biti održan u Beogradu imaće zajednički štand sa opštinama Golubac, Kladovo i Negotin. Ovo nam je gostujući u emisiji Konkretno potvrdio predsednik Majdanpečke opštine Dejan Wagner. U opštinama takozvanog Donjeg Podunavlja, Golubcu, Majdanpeku, Negotinu i Kladovu došli su do zaključka da je mnogo efikasnije pred tur operaterima i posjetiocima jednog od najvećih sajmova turizma u ovom delu Evrope predstaviti se zajedničkim snagama. Tako će se posle mnogo godina pauze Golubačka tvrđava, Lazareva i Rajkova pećina, Rajačke i Rogljevačke pivnice, Lepenski vir, tvrđava Fetisla i mnogi drugi turistički potencijali ovog kraja naći na jednom mestu i na jedinstvenom štandu. Ipak zajedničkim nastupom, prezentirajući ono najkvalitetnije što ovaj region, takozvani region Donjeg Podunavlja, ima, da to predstavimo na ovom sajmu i da ćemo samo prezentacijom tih najkvalitetnijih sadržaja uspeti da privučemo i turiste i druge turističke poslanike. Napokon su završeni i svi pripremni radovi na pristaništu za kruzere u Donjem Milanovcu. Dobijene su i sve neophodne dozvole, tako da prvi čovek opštine Majdanpek očekuje da se uskoro i ova investicija okonča, čim bi se dodatno obogatila turistička ponuda ovog dela Timočke krajine. Investitor tih radova je hidroelektrana Đerdap, koja od pre par godina posluje u sastavu Elektroprivrede Srbije. Dakle, kod njih su prisutne odgovarajuće procedure kod takvih vrsta investicija. Dakle, naša je želja da to bude što pre, što brže, ali ne zavisi sve od nas. U opštini Majdanpek nedavno je donet nacrt odluke o lokalnom akcionom planu zapošljavanja, o čemu će raspravljati Skupština na prvoj narednoj sednici. Do kraja ovog meseca očekivanja su da će u Majdanpeku biti potpisani ugovori sa stipendistima koji su prošli na lokalnom konkursu. Udruženje novinara Srbije organizuje sutra u Gradskoj upravi Zaječar okrugli sto pod nazivom Javnost, mediji i lokalna samouprava. Početak je najavljen za 14 sati, a cilj je ostvarivanje što boljeg razumevanja zainteresovanih strana u procesu projektnog sufinansiranja proizvodnje medijskih sadržaja od javnog interesa. Takođe će biti reči o novoj medijskoj strategiji i budućim izmenama medijskog zakonodavstva. Među govornicima su predsednik UNSA Vladimir Radomirović, generalni sekretar Nino Brajović i predsednik izvršnog odbora Petar Jeremić. Za pravoslavne vernike danas je počeo višenedeljni veliki vaskršnji ili časni post koji se završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista, Vaskrsom koji se ove godine proslavlja 8. aprila. Prema pravoslavnom učenju, veliki post nas uči pokajanju, praštanju i pravoj molitvi, a cilj je da se u miru i tišini dočeka najveći hrišćanski praznik Vaskrs, jer je vera u Vaskrsenje osnov hrišćanstva.
Andreja Dimitrijević, učenik 7. razreda osnovne škole Desanka Maksimović u Zaječaru, član ski kluba Niš, osvojio je prvo mesto u slalomu i veleslalomu na međunarodnom takmičenju koje je minulog vikenda održano na Bjelašnici, Bosna i Hercegovina, pod nazivom 7. FIS Kup Djeca za mir u svijetu. Učestvovalo je preko 200 takmičara u nekoliko kategorija, a Andreja je bio najbolji u kategoriji deca. Inače, prošle godine Andreja Dimitrijević bio je 18. na svetu u slalomu na nezvaničnom svetskom prvenstvu održanom na Kranjskoj gori. Trenutno se takmiči na FIS Eurokren kupu na Mokroj gori. Rukometašice Zaječara 1949 sa 28-15 pobedile su u hali na Kraljevici tim Vrbasa. Utakmica je odigrana u okviru 11. kola Super B lige. Zaječarke posle ove pobede sa Vrbasom dele drugo mesto na tabeli, a lider je Minakva. I u narednom kolu Zaječarke će igrati kod kuće i to protiv ekipe Pirota. Odbojkaši Timoka rezultatom 3-1 u setovima pobedili su Dubočicu u Leskovcu. Meč je odigran u sklopu 16. kola prve B lige, a Timok je sa 23 boda šesti na tabeli. U narednom kolu sljedećeg vikenda u Zaječar dolazi Bavanište. Odbojkašice Zaječara sa maksimalnih 3-0 u setovima pobedile su na gostujućem terenu ekipu Aleksinca. Utakmica je odigrana u sklopu 15. kola druge lige Istok, a Zaječarke su ubedljivo prve na tabeli sa svih 15 pobeda iz 15 mečeva. Majdanpečke odbojkašice rezultatom 3-1 u setovima pobedile su na svom terenu negotinski Hajduk Veljko. Meč je odigran u okviru 15. kola druge lige Istok. Fudbaleri zaječarskog srpskoligaša Timoka sa 0-1 poraženi su juče u Knjaževcu od Timočanina u pripremnoj utakmici za prolećni deo polusezone. Timok seriju pripremnih mečeva nastavlja sredinom nedelje kada će na Kraljevicu doći Prahovski Dunav. Kako najavljuju meteorolozi, sutra će u ovom delu Srbije provlađivati oblačno vreme sa snegom. Očekuju se i snežni nanosi i smetovi. U Majdanpeku će također provlađivati hladno sa snegom, a padavine su moguće i u Zaječaru. Jutarnja temperatura -1, dnevna ne viša od 2 stepena.